Fudbaleri Spartaka posle pobede nad ekipom Radničkog iz Kragujevca i osvojena prva tri boda u novoj sezoni sa optimizmom očekuju susret protiv ekipe OFK Beograda. Beograđani su u prvom kolu ubedljivo poraženi u Novom Sadu od Vojvodine rezultatom 3-0, tako da će sigurno pokušati da se iskupe za poraz i ostvare povoljan rezultat protiv subotičkog superligaša. Sa druge strane, plavi golubovi na Karaburmu idu rasterećeno i da pokušaju da iznenade domaćina. OFK je poražen, oni će vjerojatno sad malo da zbiju redove, da pokušaju da osvoje prve bodove, ali naravno mi idemo tamo bez nekog pritiska, lakše igrati u gostima. Tako da svaki bod bi nam dobro došao. Ekipa Spartaka, kao što svi znate, je podmlađena. Nama je također otišlo dosta iskusnih igrača, ali pored ove pobjede u meču sa Radničkim iz Kragujevca, idemo u Beograd na Karaburmu da ostvarimo naravno novu pobjedu. Želimo je naravno, a sad da li ćemo ostvariti, vidjet ćemo u subotu od 17:30. Po rečima igrača Spartaka, što se tiče rezultata prvog kola, favoriti su opravdali očekivanja. Novi superligaši, Mladost iz Lučana i Borac iz Čačka, zabeležili su svoje prve bodove. Vidjet ćemo, sve ekipe su odvodile, dovodile igrače, dosta su se promenili, tako da mislim da i mi imamo neku šansu. Nema sad neka posebna ekipa da je nešto izrazito da odskače od drugih, tako da mislim da možemo da ostvarimo pozitivan rezultat. Spartak, ja očekujem, kao i prošle godine, prvi deo, a i drugi, da uopšte, da kažem, celokupni utisak, da ćemo mirno funkcionisati, da ćemo izboriti taj ostanak na vreme. I naravno, u kupu borba za najviši cilj, borba za trofej, kao i prošle godine, a naravno što sam rekao, u prvenstvu, opstanak i pogled ka gornjem delu tabele. Od sezone 2009-2010. kada su se plavi golubovi vratili u društvo najboljih, Spartak i OFK Beograd odigrali su 10 prvenstvenih utakmica. Po 4 pobjede imaju obe ekipe, dok su 2 susreta završena bez pobednika. Utakmica između OFK Beograda i Spartaka igra se u subotu 16. avgusta od 17:30.